Fakultet tehničkih nauka osnovan je 18. maja 1960. godine kao mašinski fakultet u Novom Sadu, a tada je bio u sastavu Univerziteta u Beogradu. Tadašnji mašinski fakultet 14 godina kasnije postao je Fakultet tehničkih nauka. Ja sam radio na tome, ne samo primećivao, urađeno je jako puno. Mi smo akreditovali 88 studijskih programa novih, napravili smo 6 novih učionica prošle godine, a sad pravimo još novih 8 računarskih učionica. Počinje ove godine izgradnja nove zgrade od 26.000 kvadratnih metara, za čega je trebala velika priprema i velika borba da to krene. Prodekan za nastavu Fakulteta tehničkih nauka je rekao da ima tu sreću da je bio prva generacija koja je te davne 1974. godine upisala ovaj fakultet i sada je prošlo 40 godina od njegovog upisa. Dodao je da je veoma značajno obeležiti ovaj dan. Jer mi smo u suštini tehnički univerzitet i to malo ko zna. Mi pod našim krovom držimo 13 struka i imamo oko 80 studijskih programa, tako da mi samo formalno smo fakulteta, što su zakonska ograničenja su trenutno na snazi da ne može postoji tehnički univerzitet. Osim dodele zlatnih indeksa petoj generaciji studenata i svečane sednice saveta nastavnog naučnog veća fakulteta koji su održani danas, sutra će se održati i svečana promocija i dodela diploma magistrima tehničkih nauka, specijalistima i master inženjerima.